Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske i Ruska humanitarna misija realizovali su projekat mobilne klinike koja je prvi put stigla u Republiku Srpsku. Specijalni tim ljekara iz Rusije obišao je bolnicu u istočnom Sarajevu, Zvorniku i Foči, gdje je besplatne preventivne preglede oka prošlo više od 300 pacijenata. Najsavremeniji aparati za preglede oka proteklih 6 dana bili su na raspolaganju građanima Republike Srpske. Ruski tim ljekara, predvođen oftalmologom Sergejom Baragovim, pregledao je više stotina pacijenata, a korištena dijagnostička oprema prvi put je viđena van granica Rusije. Drago nam je što smo uspjeli da pružimo neke alternativu neku da pružimo, da se zaobiđe određene operacije. Koliko sam oduševljen prirodom i mjestima gdje vi živite, toliko sam oduševljen profesionalnošću vaših doktora, medicinskih sestara i direktora, i ne samo da su nam obezbedili divan boravak ovdje, nego smo im mogli nešto drugo da naučimo. Osim pregleda obavljat će se i edukacija zdravstvenih radnika za rad na savremenim dijagnostičkim aparatima koji će neko vrijeme ostati na oftalmološkom odjeljenju bolnice Srbija. Ono što je vrlo važno je da će aparati koji su se koristili u ovom projektu ostati u narednih 6 mjeseci u Republici Srpskoj iz razloga što pojedini od njih imaju svoj terapijski učinak, tako da će oni pacijenti kod kojih je bilo otkrivena određena anomalija imati mogućnost da u 10 narednih, da tako kažemo, sesija prođu cjelokupno liječenje, cjelokupan tretman kako bi im u konačnici sami i pomogli. Ovo je prvi projekat. Taj projekat će biti, da se nadamo da bude produžen i u narednoj godini, pošto imamo već neku mapu puta oko toga. Projekat mobilne klinike prvi je ovog tipa u Republici Srpskoj, a stigao je iz Srbije gdje je na ovaj način pregledan više od 2000 pacijenata.